valjda će oni pokušati i sad, pred ove izbore lokalne, da još više pritisnu narod, da ih zastraše, da ih ucijene, vjerovatno čim smiju na naminare tako udariti, što ne bi na nas. Evo, možda će... Pa je li to ta poruka poslana onim Hicem u Oliveru? To je poruka, nemojte protiv nas. Ako budete, mi ćemo svoje uraditi. I plus protiv... Ne znajte novinare, da nije novinara i televizije, vijesti i ostali, da bi pola stvari znali šta se dešava u Crnoj Gori. Ja sam recimo porodični čovjek koji imam troje djece. U me sve troje djece lučaš. Čerka najstarija je u Novom Sadu, studira. Ja i supruga niđe ne radim, oba dvoje na birovu. To je glavno. Postanar sam. To je metak. Nama je ugrožena sloboda. Možda više nego i Oliveri koja je primila metak. Jer ja metak primam svaki dan, nešto primam ja, nego prima moja porodica sva. Porodica. Eto, ja od ozbiljnih tema da pobjegnem, da se malo sklonim dok ova gungula prođe, ali džaba. Evo, na vrma Taruga, ne možemo opet se skloniti se ja. Izgleda, ne možemo. Nema. Ha, a moram, u Matarugama ovdje, sama sam pričao jednom. Crna Gora u Evropu nikad neće. Ja to vjerujem i to je istina. Dok je Milo na vlasti, nikad. To opet je... Milo. Opet Milo, pa ko će drugi? On komanduje, on radi, kanom se pita Marković, kanom ne znam ko, zna se ko komanduje. To je istina, Milo je dirigent. U ovoj našoj Crnoj Gori, lijepoj, ali porobljenoj, šta ćemo drugo reći? Time ćemo priču o slobodi, o Evropi, priču o Matarugama na Pazarni dan završiti.